Promet na berzi u ovoj godini već je premašio tri posljednje godine zajedno. Dostigli smo iznos od oko 95 miliona eura ostvarenog prometa. Svakako da je u najvećoj mjeri ovaj veliki skok, odnosno promjena prometa, uzrokovana činjenicom, odnosno prouzrokovana emisijom obveznica, državnih obveznica koje smo imali početkom godine. Vlada je umjesto da uzme kredit preko berze prodala obveznice, to jest papire kojima se obavezala da će svakom kupcu platiti sem glavnice i određenu kamatu. Ova emisija čini gotovo polovinu prometa, odnosno 45 miliona eura. Država Crna Gora je emitovala jednu emisiju obveznice, odradila preko Montenegro berze početkom ove godine. Kamatna stopa je bila 5,5%. Rastu prometa je doprinijelo i to što se prvi put na emisiju svojih obveznica odlučila i jedna kompanija, i to Hipotekarna banka. Na taj način žele da dobiju 10 miliona eura svježeg kapitala. Očekujem da do kraja današnjeg dana budemo prešli preko 50%, to je preko 5 miliona eura. Očekujem da se emisija ispuni u potpunosti i nadam se, naša želja bi bila da i domaći investitori, fizička i pravna lica kupe te obveznice. Sem od prodaje za naše tržište novih proizvoda, mnogo se očekuje i od saradnje sa Istanbulskom berzom, koja je vlasnik približno četvrtine Montenegro berze, rečeno je na konferenciji u Podgorici. Naš glavni cilj je da postavimo Istanbul kao finansijski centar, prvo regionalni, a potom i globalni. Istanbulska berza je u centru ovog projekta. U našem regionu želimo da napravimo mrežu između berzi i snažno vjerujemo da će sve berze u ovom partnerstvu imati koristi od toga. Iako je veličinu partnera gotovo nemoguće uporediti, jer se kod nas godišnji promet računa u milionima, a dnevni promet Istanbulske berze je u milijardama, dolazak Turaka na naše tržište kapitala prilika je da se i ostali turski investitori zainteresuju za Crnu Goru.